Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović i predsjednica opštine Novi Kneževac Irena Slavković obišli su danas završne radove na vrtiću preškolske ustanove Srećno dete u Novom Kneževcu. Renoviran je objekat predviđen za boravak jaslenih grupa. Finansiranje ovog projekta finansirali su vlada Vojvodine sa više od 32 miliona dinara i jedinica lokalne samouprave sa 3 miliona dinara. Pokrajinska vlada je izdvojila više od 32 miliona dinara za ove radove, a dogovorili smo da uredimo dvorište samog vrtića u narednih nekoliko nedelja. Razgovarali smo, a i nastavit ćemo tokom dana razgovore i oko drugih važnih investicija u Novom Kneževcu, jer polako pripremamo i budžet autonomne pokrajine Vojvodine za narednu godinu. On će iznositi gotovo 89 milijardi i jedan ne mali deo ticaće se i manje razvijenih opština i pokazat će našu spremnost da izdvojimo i dodatni novac za uređenje komunalne infrastrukture, za naravno nastavak radova na važnim projektima, ali i siguran sam posebnu pažnju ćemo posvetiti Novom Kneževcu. Planirali smo i ranije da se ovde realizuje projekat izgradnje sportske hale, jedna od retkih ili malobrojnih opština u Vojvodini koja nema sportsku halu za potrebe sportista, mladih, i to je jedan od prioriteta. Nastavit ćemo razgovor, analizirati vrednost projekta i verujem da ćemo uspjeti da dogovorimo da i taj posao započnemo naredne godine. Ova današnja poseta je od izuzetnog značaja za sve nas, jer su u toku radovi na projektu rekonstrukcije objekta predškolske ustanove Srećno dete u Obilićevu, za koju je Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje upravo propise nacionalne manjine, nacionalne zajednice izdvojio nešto više od 32,5 miliona dinara. Za dodatne radove koji su naknadno ispostavljeni iz budžeta opštine Novi Kneževac je izdvojeno nešto više od oko 3 miliona dinara. Po završetku ove rekonstrukcije predškolske ustanove Srećno dete, mi ćemo u našoj opštini rešiti problem liste čekanja za upis mališana u zabavište. Predškolska ustanova Srećno dete u opštini Novi Kneževac ima dva objekta. Jedno se nalazi u centru same opštine, to je centralno, a ovo je novi objekat u kome će biti samo isključivo jaslice. Znači dve grupe, uzrasta od 1 do 2 godine i druga od 2 do 4. Znači trenutno je za ovaj objekat ovde prijavljeno 52 mališana. Kako je istakao predsjednik pokrajinske vlade, u planu je da se nastavi sa finansiranjem projekata u manjim mestima u Vojvodini povećanjem predviđenog budžeta. Predsjednica Irena Slavković najavila je nastavak saradnje sa pokrajinskom i republičkom vladom kako bi se realizovali svi predviđeni projekti planirani od strane lokalne samouprave.